Pričao mi babo moj, Suada Malkočkovačević. Pričao mi babo moj, a ja slušah iz majčinog krila. O čuvenoj vici toj, nekoć davno na bedru je bila. Noć zvjezdana, blaga, vedra. Spustila se iznad bedra, muhađiri ensarije, za islam se bitka bije. Pjesak, kamen, zemlja pusta, slaba tijela, žedna usta. Nema vode, nema vrela, da okrijepi krhka tijela. Ali Allah milost dade, sa nebesa kiša pade, Allahova volja bila, slaba tijela osnažila. Allah spusti sanak lahki, usnio je borak svaki, a poslanik Muhammed planja čini ibadet. Moj Allahu uzvišeni, obećao si pomoć meni. Osnaži nas, ojačaj, pomozi nam, olakšaj. Obećao si pomoć dati, znam da ćeš se odazvati. Ako sutra izginemo, ko će tebe spominjati? Noć minula, svanu dan, 17. Ramazan. Sunce žeže, pjesak vri, jedan borac na njih tri. Poče bitka što se pamti, stenje zemlja, nebo plamti, a meleka hiljadu pomažu Muhammedu. Nad pustinjom zvone krici, Ebu Džehl i mušrici. Kao snoplje popadaše, pjesak krvcu upijaše. Tri na jednog, tri na jednog, vjernim snagu dade Bog. Nevjernim u srce strah, ulio je tad Allah. Završi se strašna bitka, leže tijela bezbožnika. Resul ispred čete stao, nur božanski na njeg pao. Bljesnu sunce nad Medinom, seđdu čine svi jedinom. Sjaje srca ko biseri, a vihore se tekbiri. Allahu ekber, svemogući. Svako srce tekbir uči i otad ne prestaje, islam raste, cvjeta, traje.